Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Srbija bi nova poglavlja u pregovorima o članstvu sa Evropskom unijom mogla da otvori u februaru, najavljuje se u Briselu. Predstavnici Malte, zemlje koja trenutno predsedava Evropskom unijom, u izjavi za Tanju kažu da su spremni da krenu dalje u otvaranju onih poglavlja sa Srbijom koja su tehnički spremna. Malteško predsedavanje razmatra mogućnost da u februaru organizuje novu međuvladinu konferenciju sa Srbijom na kojoj bi bilo otvoreno poglavlje 26, koje se odnosi na obrazovanje i kulturu, navodi se u pisanom saopštenju Malte kao predsedavajući Evropskom unijom, dostavljenoj Tanjugu. U Savetu Evropske unije u Briselu naglašavaju da će se radna tela Saveta koja se bave pitanjima proširenja sastati sredinom sljedeće nedelje. Carinici su na graničnim prelazima Šid i Batrovci sa Hrvatskom tokom praznika pronašli 9 migranata iz Afganistana koji su sakriveni u kamionskim prikolicama pokušali da ilegalno uđu na teritoriju Evropske unije, saopštila je danas Uprava carina Srbije. Na graničnom prelazu Šid rano jutros u tovarnom delu bugarskog kamiona među gipsanim pločama pronađeno je 5 ilegalnih migranata iz Afganistana. Kamion je prolazio kroz Srbiju na putu iz Bugarske ka Italiji, a detaljno je pregledan zbog vidljivog oštećenja carinske sajle, navodi se u saopštenju. Gotovo istovremeno su na izlaznoj strani graničnog prelaza Batrovci u prikolici bugarskog kamiona otkrivena dvojica muškaraca iz Afganistana koji su također presakli carinsku sajlu kako bi se sakrili među robom u tovarnom prostoru. Slična situacija se na Batrovcima dogodila i 2 dana ranije kada su u prikolici bugarskog kamiona pronađena dvojica državljana Afganistana. Migrante po otkrivanju preuzima policija, navodi se u saopštenju. U opštini Stara Pazova svi putevi su prohodni. Po rečima Cvijana Ponorca i Srem puta, putevi koje održava ovo preduzeće redovno se čiste i posipaju solju. U slučaju većih padavina službe su spremne da intervenišu. Po rečima Aleksandra Ercega, šefa zimske službe Staropazovačke čistoće, radnici ovog javnog preduzeća sneg čiste sa trotoara po prioritetima u svim naseljima opštine Stara Pazova. Apelujemo na učesnike u saobraćaju da poštuju propise i prilagode vožnju uslovima, a građanima savjetujemo da očiste sneg sa trotoara ispred svojih objekata. Čistoća danas radi po redovnom rasporedu. Iz Automoto Saveza Srbije upozoravaju da je po ovakvim vremenskim uslovima neophodno prilagoditi brzinu kretanja uslovima na putu i držati što veće odstojanje između vozila jer je zaustavni put duži, pa je samim tim i opasnost od sletanja sa kolovoza i izazivanja lančanih sudara veća. Potrebno je izbjegavati nagla skretanja kao i nagla ubrzanja i iznenadna kočenja. Vozači su dužni da imaju sva 4 zimska pneumatika, a van naseljenog mesta obavezno moraju da imaju i lance u prtljažniku, podsjećaju iz Automoto Saveza Srbije. Javno komunalno preduzeće Čistoća je ispostavilo račune za odnošenje smeća na osnovu cenovnika koji je usvojilo opštinsko veće opštine Stara Pazova, a kriterijum za obračun u tom cenovniku nije broj članova domaćinstava, nego kvadratura stambenog odnosno poslovnog objekta, rekao je odgovarajući na pitanja odbornika opozicije Slobodan Jovanović, zaposlen u Čistoći. Jovanović je na posljednjoj prošlogodišnjoj sednici Skupštine opštine Stara Pazova rekao da podaci o kvadraturi nisu mogli biti preuzeti iz katastra zato što mnogi objekti u kojima ljudi žive nisu uopšte ili su delimično legalizovani. Jovanović je također ukazao na problem da ima građana koji žive na području Staropazovačke opštine, a imaju prebivalište u Beogradu. On je naglasio da su sve reklamacije na račune razmatrane. Puna sala i ovacije publike obeležili su prikazivanje novog filma Zdravka Šotre, drame koja govori o životu Laze Kostića. Ekipa filma Santa Maria della Salute poklonila se Pazovčanima koji su aplauzom pozdravili sjajne glumce. Film Santa Maria della Salute oživljava uzbudljivu, intrigantnu, emotivnu priču jednog od najvećih pesnika srpske književnosti Laze Kostića i 29 godina mlađe lepe Lenke Duđerski, ćerke bogatog veleposednika Lazara Duđerskog, koja je ovekovečena pesmom Santa Maria della Salute. Emitovanje istoimene serije počeće već u martu na prvom programu Radiotelevizije Srbije. Srpski teniser Dušan Lajović nije uspeo da se plasira u drugo kolo turnira u Čenaju, pošto je na početku turnira izgubio od Brazilca Rožerija Dutra da Silve u 3 seta 6-7, 6-4, 7-6. Meč Lajovića i da Silve, 93. i 98. tenisera sveta, trajao je 2,5 sata. Brazilski teniser će u narednom kolu igrati sa Robertom Bautistom Agutom iz Španije, koji je bio slobodan u prvom kolu.
Sutra promenljivo oblačno i tokom većeg dela dana suvo, tokom jutra i večeri sa slabim snegom. Počeće da duva umeren do jak severni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura minus 1, a najviša dnevna 1 stepen Celzijusa. U toku večeri i noći očekuje se osetnije zaklađenje i pad temperature i za 10 stepeni. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.